Dom naroda parlamenta Bosne i Hercegovine usvojio je prijedlog zakona o popisu stanovništva u toj zemlji. Popis će biti obavljen od 1. do 15. aprila 2013. Njime će biti obuhvaćeni državljani Bosne i Hercegovine sa prebivalištem ili boravištem u toj zemlji, bez obzira da li se u trenutku popisa nalaze u Bosni i Hercegovini. Građani će se izjasniti i o nacionalnoj pripadnosti, jeziku te vjeroispovijesti. Na osnovu dogovora stranačkih lidera iz zakona je izbrisan član 48, kojim je bilo predviđeno da se rezultati o etničkoj strukturi stanovništva popisa iz 1991. godine primjenjuju pri formiranju vlasti sve do potpune primjene aneksa 7 Dejtonskog sporazuma, a to znači završetak procesa povratka. Budući da je zakon o popisu stanovništva usvojen u različitom tekstu od onoga usvojenog u predstavničkom domu, imenovana je komisija koja treba da usaglasi konačan tekst regulative. Usvajanje zakona o popisu jedan je od uslova za nastavak puta Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji.